Stravično nevreme koje je noća zahvatilo Srbiju nije zaobišlo ni luksuzno imanje u Šimanovcima, te je nastavak superfinala zadruge 6 odloženo za danas u 18 časova. Na nastavak superfinala doći će podrška i porodice 14 zadrugara koji se bore za vrednu nagradu od 50.000 evra. Prvi superfinalisti koji su napustili reality bili su Lepi Mića i Jovana Tomić Matora. Noć su obeležile turbulentne situacije i prijatni neprijatni susreti porodica i podrške superfinalista, a ove večeri nakon 9 mjeseci saznaćemo ko je pobednik 6. sezone reality programa Zadruge. U trci za glavnu nagradu ostalo je 14 učesnika realitija Ružičaste televizije i to su Maja Marinković, Anita Stanojlović, Zorica Marković, Aleksandra Nikolić, Sanja Grujić, Milica Veselinović, Bilal Brajlović, Marko Stefanović, Ivan Marinković, Nenad Lazić, Neca, Lazar Čolić, Zola, Filip Car, Marko Janjušević Janjuš i Ana Ćurčić. A neko od njih će na kraju večeri biti proglašen pobednikom 6. sezone najgledanije reality u regionu. Rezultate ankete portala Srbije pokazuje da se glasovima vodi Ana Ćurčić sa 33% glasova čitalaca, a odmah iza nje ide Aleksandra Nikolić sa 29% glasova. Treće mjesto pripada Ivanu Marinković sa 12% glasova. Izmenu u glasovima nema, bar ukoliko se uvaže prva dva mjesta, dok treće varira između Marinkovića i Bilala Brajlovića.